Košarkaši iz Srema su u hali Pinki u utakmici 14. kola vojvođanskih trećeligaša ugostili ekipu Nove Pazove. Srem je u meč ušao kao apsolutni favorit protiv ekipe koja će se grčevito boriti za opstanak u ovom društvu i za narednu sezonu. Posle tesnog poraza u Rumi od ekipe Slovena još 10. novembra, Srem ulazi u seriju pobjeda. Redom su poraženi Breg 013 iz Vršca, Kovinske Radnički, Petrovgrad iz Zrenjanina i Topola u Bačkoj Topoli. Jedino je Kulski Hajduk naneo poraz Sremcima na svom terenu i to u tesnom rezultatu. Sa druge strane, Nova Pazova je u nizu loših rezultata. Promjena u stručnom štabu i kao takav odnos snaga, Srem je stigao do sigurne pobjede 81:38. Već posle 10 minuta igre je bilo evidentno kuda ide ovaj meč. Tu deonicu dobija domaćin utakmice sa 23:8. U sljedećoj se ta prednost samo povećavala, pa se na veliki odmor otišlo kada je na semaforu ispisano 39:18. U drugom poluvremenu gost upisuje još samo 20 poena, a Srem 42. Što se tiče ove utakmice, stvarno momci su odigrali koncentrisano, ispoštovali smo dogovor, nismo podcenili ekipu Nove Pazove koja je sticajem okolnosti ima određenih nekih problema, tako da bitna pobjeda za nas. I pored izrazite dominacije u napadu, plenila je igra Srema u odbrani. Primljeno je samo 38 poena. Pristupili smo maksimalno ozbiljno, prije svega u odbrani, iako je protivnik možda malo od nas loši, ali smo pristupili maksimalno ozbiljno, napravili ranu razliku i to priveli, što se kaže, kraju onako kako treba. U naredno 15. kolu Srem će put Apatina. Tam ih očekuje drugoplasirani tim lige Dunav 2014. Sa druge strane, Nova Pazova igra meč sezone po sebe. U goste im stiže Radnički iz Kovina, tim koji ima samo jednu pobedu više upisanu od tima Nove Pazove.